nego ispravno da je uzvišeni Allah azzurđel obavijestio poslanika sa osvijem da je jedan narod, po svemu sudeći od Benu Israila, Allah najbolje zna, izišao iz svojih domova, bježeći od čega? O smrti da se spasi. Pa ih je uzvišeni Allah šta? Usmrtio. To je ono što je došlo, znači potvrđeno u Kur'anu. Tako da bi svi ljudi nakon njih koji dolaze znali da je smrt, kada uzvišeni Allah propiše, a nije zbog nekakvog događaja. Pa nije smrt bila, to je samo taj događaj uzročio smrt. U protivnom, taj moment je bio zapisan tu, da nije bilo udara groma, bila bi saobraćajna nesreća. Ali nisi mogao sekunde jedne živjeti više od onoga što ti je zapisano. Pa dobro, ali da ga nije to, da nije on pao sa zgrade, on ne bi umro. Ma ne bi umro sa zgrade, umro bi pod ruševinama. Ali u tom momentu je morao, jer eđel je došao, pojeo je svoju hranu, popio piće koje je imao, vazduh koji je imao da uzme sa dunjaluka, sve što je imao, što mu je propisano, je ispunio i iz tog momenta mora umrijeti kako god. Ali da ga nije, da nije električni udar bio pa ga struja ubila, ne bi umro. Puklo bi mu srce mimo toga. Imao bi možda ni udar, imao bi srce, imao bi nešto i on bi završio svoj život. Ne može živjeti mimo onoga što mu uzvišeni Allah propisao. Pa smrt nije zbog događaja, nego zbog eđela. Samo je pitanje na koji će način čovjek šta. Ništa drugo. I u to ne može vjerovati osim vjernik. Pravi. Koji zna da uzvišeni Allah da je odredio tako ljudima i da ne mogu pomjeriti ni naprijed ni nazad. Ne može umrijeti prije što ti Allah odredio. Koliko je ljudi pokušalo da se ubije, da popije pa lijevo pa desno. I opet na kraju ostane živ. I oženi se još nakon toga. Ne možeš umrijeti živ bio prije vakta. Samo je pitanje od čega ćeš i kako umrijeti. A vrijeme smrti, to se promijeniti. Ne može. I zato je bježanje od smrti je apsurdno.